O organizovanom sportskom životu u Palama možemo govoriti od prvih godina prošlog vijeka, kada je 1909. godine formiran u Sarajevu Sokolski savez pod imenom Srpski Soko, u koji su ušla sva postojeća društva u široj regiji. Ni naši preci nisu izostali, već su odmah prihvatili ideje i organizovali rad, sletove i priredbe, gdje su pod geslom Ustaj, živi, bori se, ne kloni, izvodili sletske vježbe, trčanja, skakanja i bacanja. I pored nastojanja austro-ugarskih vlasti da suzbiju bilo kakva okupljanja srpske omladine i njeno kulturno uzdizanje, u strahu za očuvanje vlasti u okupiranoj zemlji, srpski sokolovi su i u tajnosti održavali svoj rad i širili jedinstvo i oslobodilačke ideje kod naroda. Završetkom Prvog svjetskog rata, a posebno izgradnjom Doma žrtava svjetskog rata 1928. godine u Palama, u kojem je bila smještena za to vrijeme izuzetna sportska dvorana sa svim gimnastičkim spravama, pomagalima i rekvizitima, srpski Soko je dobio izvanredne uslove za rad i bavljenje sportom, a gimnastikom posebno. Organizovali su sportski sletovi i takmičenja gdje su srpski sokolovi prikazivali zavidan nivo sportske kulture i dostignuća, a građani Pala su se okupljali u velikom broju da prate, navijaju i bodre svoje mladiće. U to vrijeme iz Europe i svijeta stizale su i nove napredne ideje koje su prihvatane i razvijane u Palama, posebno u oblasti sporta. Svjetsko prvenstvo u fudbalu održano 1930. godine u Urugvaju, na kojem je reprezentacija Jugoslavije osvojila izvanredno četvrto mjesto, i medijski odjek koji je taj uspjeh izazvao, bila je inicijalna kapisla za formiranje fudbalskih klubova i u manjim sredinama Kraljevine Jugoslavije. Grupa mladića predvođena Milošem Jankovićem, Nikolom Prodanovićem, Mirkom Skulićem, Avdom Šehićem, Žarkom Cekovićem, Aleksom Gozdenovićem, Markom Ilićem, Ivicom Jukićem, Vidom Lučićem i Antom Tulinekom, koji su bili aktivni u srpskom Sokolu u to vrijeme, počinje da upražnjava fudbal i igra u Đurđinom polju. Narod, nenavikao na novi sport, smatrao je skarednim i neprimjerenim da se u blizini crkve ganja i šutira lopta, ali ni to nije bilo dugog vijeka. Uporni i nepokolebljivi mladići su 1934. godine osnovali fudbalski klub pod imenom Vihor. Samo ime govori najbolje o osnovnim karakteristikama sporta – brzina, snaga, agilnost. U to vrijeme u Podgrabu je već postojao fudbalski klub Virtus, koji je osnovao i finansirao italijanski industrijalac Fortunelli, koji je bio vlasnik lanca pilana na današnjoj opštini. Omladina je često odlazila u Podgrab da posmatra utakmice koje je igrao Virtus, ali i u Sarajevo, posebno đaci i studenti kojima se fudbalska igra dopadala. Upravo protiv fudbalskog kluba Virtus, za kog su uglavnom igrali radnici Italijani, odigrana je i prva fudbalska utakmica fudbalskog kluba Vihor u ljeto 1934. godine, a završena je iznenađenjem i pobjedom Vihora od 2:1, jer su igrači uglavnom igrali bosi, a igrači Virtusa su bili opremljeni najsavremenijom opremom iz Italije, koja je u to vrijeme postala drugi svjetski prvak u fudbalu. Zapisano je da su igrači oba tima otišli na zajednički ručak i slavlje do zore, a posebno je bio veseo i pored poraza gospodin Fortunelli, koji je sve to organizovao i platio. Fudbal na Palama je počeo da živi, a omladina da ga upražnjava, iako su bili bez trenera, opreme i rekvizita. Fudbaleri Vihora okupljali su se i trenirali gotovo svakodnevno u zakazano vrijeme po završetku nastave. Do rata su uglavnom igrali prijateljske utakmice u Sarajevu sa Slavijom, Đerzelezom, Sošk napretkom, kojima su te utakmice služile za uigravanje, a Vihoru za sticanje dragocjenog iskustva. Igralo se i u okolnim mjestima gdje je fudbal također bio u povoju. Svi fudbaleri u to vrijeme su se samostalno po mogućnosti snalazili za opremu i rekvizite. Igrali su u svojim bijelim dresovima sa jasno naznačenim V na grudima, a bijela boja je od tada tradicionalna, a plava je u kasnijem periodu postala rezervna.
U zimskom periodu svi su se bavili alpskim i nordijskim skijanjem, jer je Pale već bilo prepoznatljivo i kao turistički centar i vazdušna banja na putu za Jahorinu i Sarajeva. Te 1934. godine izgrađena je i prva skakaonica u Palama, na kojoj su se održavala zvanična takmičenja na kojima su nastupali takmičari iz Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine. U slobodno vrijeme igrači su organizovali igranke, pjesničke večeri i druženja tadašnje omladine i davali ton kulturno-zabavnom životu opštine. Izbijanjem Drugog svjetskog rata došlo je do prekida svih aktivnosti, pa i sporta u cijeloj Europi, tako da je i fudbal na Palama utihnuo. Većina igrača je zamijenila loptu puškom, a neki su i položili živote za oslobođenje od fašizma. Najpoznatiji revolucionari potekli iz kluba su general Nikola Prodanović, nosilac partizanske spomenice, te Mirko Skulić i Avdo Šehić. Drugi svjetski rat je ostavio strašna pustošenja, prekinuo sportske aktivnosti, pa i fudbal za te 4 godine bio ugašen. Odmah po oslobođenju naše zemlje u svim krajevima, pa tako i u Bosni i Hercegovini, dolazi do obnove sportskih klubova koji su djelovali i prije rata. Početkom 1946. godine u Palama je obnovljen fudbalski život. Na temeljima Vihora formiran je novi fudbalski klub koji se u početku zvao Milan Simović, po imenu narodnog heroja ovoga kraja. U formiranju fudbalskog kluba, koji je ubrzo preimenovan u današnji naziv Romanija, učestvovali su Miloš Janković, Mirko Skulić, Dragiša Andrić, Mika Mihaljević, Asim Jašarević, Rajko Simić, Vojo Tešanović, Salko Šehić, Zdravko Prodanović, Ljubo Jukić, Zdravko Lasica, Vlado Miletić, Ismet Sudar i drugi. Odmah po osnivanju Romanije klub je registrovan u Sarajevu i takmičio se u Ligi Sarajevskog sreza. Kako klub nije imao nikakve opreme, dobio je pomoć od Saveza za nabavku lopti i rekvizita. Igrači su dobrovoljnim radom osposobili igralište, sami se brinuli za opremu, prikupljali sredstva za odigravanje utakmica. Kao i prije rata, igrači nisu samo igrali utakmice. Oni su bili i nosioci kulturno-zabavnog života, organizovali su igranke i priredbe, a od prikupljenih sredstava nabavljana je oprema. Kao što su fudbaleri Vihora imali poteškoća oko nabavke opreme i rekvizita, tako su i fudbaleri Romanije dugi niz godina brinuli istu brigu. U to vrijeme fudbaleri nisu imali organizovan prijevoz, već su se sami snalazili i dovijali kako su znali. Često su na utakmice putovali na teretnim kamionima, nije im smetalo da se na balvanima prevezu do Sokoca ili do Rogatice. Znali su da pješače od Goražda do Ustiprače kako bi uhvatili vezu za Pale. Igrači na početku nisu imali ni slačionice, prali su se na potoku poslije treninga i utakmica. U prvoj generaciji poslije Drugog svjetskog rata igrali su Miloš Janković, Mišo Lukić, Salko Šehić, Rade Dimić, Hasan Hadžalić, Mirko Skulić, Ismet Sudar, Budo Samardžić, Vojo Blagojević, Slobodan Kureš. Zanimljivo je da je ekipu na gostovanjima pratilo i po 100 navijača, omladinaca iz redova đaka i zemljoradnika. Prvi kapiten Romanije bio je Mirko Skulić, a zamijenio ga je Miloš Janković. Iz perioda 50. postoji 1 do 2 fotografije, jer fotoaparat je rijetko ko imao, pa se nisu često ni slikali. U klubu su odmah počeli da vode brigu o stvaranju vlastitog, mladog i fudbalski i sportski obučenog kadra koji će dostojno naslijediti starije i bezbolno nastavljati takmičenje i fudbalsku tradiciju Romanije, takozvani podmladak. U periodu između 50. do 60. godina Romanija se takmičila u Zonskoj ligi od Žepča do Goražda, Višegrada i Sarajeva. Iz podmlatka je izrasla nova generacija fudbalera koja je pronosila slavu u to vrijeme neprikosnovenog sportskog kolektiva. Jedan od njihovih prvih trenera bio je Ismet Sudar, koji je kao predratni igrač prenosio bogato iskustvo i znanje na mlađe. Njega je zamijenio Uroš Žarić, također predratni fudbaler i aktivista iz Sarajeva. U to vrijeme predsjednik kluba je bio Sveto Kukobrat, komandir stanice policije.
Igrači koji su igrali između 50. i 60. godina i predstavljaju jednu od najuspješnijih generacija: Miloš Janković, Ismet Sudar, Rade Dimić, Mirko Skulić, Josip Cindrić, Budo Samadžić, Jusuf Pašović, Sveto Lučić, Dragutin Blagojević, Ljuboja Šarević, Momčilo Lučić, Mirko Jasika, Živko Lazarević, Sekula i Veljko Radović, Dejan Lasica, Pero Guja, Dobro Paprica, Zvonko Miletić, Zoran Špirić, Ante Špoljarić, Božo Dimić. A sa njima su igrali i mlađa generacija koja je postizala, i među njima Slavko Lazarević, Vlajko Petrović, Mirsad Fejzić, Obrad Petronić, Pero Jakovljević, Remzo Spahić, Blaško Marinković, Strahinja Komljenović, Milan Borovčanin. Svi stariji igrači i poznavaoci tadašnje generacije igrača ističu da je prava zvijezda i najbolji igrač Romanije u to vrijeme bio Jusuf Pašović, koji je u jednom periodu po završetku karijere bio i trener kluba. Zabilježio je da je Sutjeski iz Foče postigao 7 golova na jednoj utakmici, a na golu Sutjeske je stajao čuveni Refik Muftić. Krajem 50. trener je bio Jusuf Pašović, a naslijedio ga je Slobodan Kureš, koga je zamijenio 1962. godine Aco Marić. Iako su fudbaleri tih generacija igrali bez ikakvih uslova, sve su to nadoknađivali ljubavlju prema fudbalu i Romaniji. Tako su zabilježeni i odlični rezultati i pobjede iz tog perioda nad rivalima iz okolnih gradova, Višegrada, Sarajeva, Ilijaša, Goražde, Foče, Zenice, Travnika. Ekipa Romanije iz 50. i 60. zasigurno spada u jednu od najboljih u istoriji kluba i po rezultatima, ponašanju i entuzijazmu koje su imali. Početkom 60. godina dolazi do postepenog smjenjivanja igrača, tako da na scenu stupa nova generacija u kojoj su igrali: Dobro Šarenac, Hemo Šehić, Safet i Ješef Mujezinović, Nikola Rabota, Strahinja i Dragan Lazarević, Ivica Silak, Abdullah Kujović, Miroslav Goreta, Pero Janković, Mujo Musa, Miro Tošić, Zoran Kalezić, Miro Zuber, Omer Kujović, Boško Gazivoda i drugi. U sezoni 1967-68. godina Romanija igrala na stadionu na Koranu, na mjestu današnjeg zanatskog centra, jer je matični teren u Đurđinom polju uzoran i posijan travom. U tom periodu Romanija je postizala promjenjive rezultate bez nekih većih uspjeha, ali i padova. Sredinom i krajem 60. godina treneri Romanije naizmjenično su bili Slobodan Mitrić, Slavko Lazarević, Sveto Lučić i Zdravko Mirković. Novoformirana uprava na čelu sa Vojom Tošićem 67. godine započinje izgradnju sportskog objekta sa slačionicom, ekonomatom i kancelarijom za sastanke. To je bio veliki pomak u stvaranju normalnih uslova za treniranje i odigravanje utakmica. Kompletan stadion je opasan novom drvenom ogradom visine 2 metra, a sa zapadne strane su izrađena 2 reda klupa za gledaoce. Od 69. godine predsjednici kluba su bili naizmjenično: Dušan Begović, Zdravko Mijatović, Mita Čoro, Momir Lučić, Kemo Berberović do 78. godine. Uporedo sa prvim timom vodila se briga i obučavanju i vaspitanju mladinaca iz podmlatka, a nemjerljiv doprinos u tom pogledu dali su pedagozi fizičke kulture Todor Nešković, koji je radio 30 godina od 65. do 95. Vlajko Petrović od 75. do 78. godine, Vlajko Lopatić, kao i u kraćem periodu Miro Zuber i Miroslav Goreta, po čijim okriljem su izrastale i stasavale generacije paljanskih fudbalera. Oni nisu postajali samo igrači, već i domaćini, radnici, privrednici i uzorni građani Pala. Početkom 70. godina na scenu izlaze Vlajko i Nikola Pavičević, Čedo i Rajo Marinković, Slaviša Brčkalović, Vlajko Lopatić, Predrag Lasica, Branko Gazivoda, Nazif i Kadroče Mernica, Čedo Vučetić, Radomir Guja, Radan Lučić, Faruk Selmanović, Ranko Cicović, Ranko Vuković, Šefkija i Nedo Brdarić, Jovo Obradović, Miodrag Cicović, Milenko Janković, Mahir Ibrahim Šehić, Mehmed Merić, Branko Čečar, Branko Paradžina, Asim Zec, Zoran Todorović i nešto mlađi Berislav Škipina,
Munir Šehić, Željko Brčkalo, Mile Vladičić, Mirso Ikanović, Radomir Čvoro, Hamdo Spahić, Nenad i Zdravko Pavlović, Dragomir Radojković i drugi. Trener ove generacije od 72. do 78. godine bio je Slavko Lazarević. Kapiten i ponajbolji igrač tih generacija je bio Strahinja Lazarević, koji je prestao sa igranjem oktobra 79. godine u prijateljskoj utakmici sa fudbalskim klubom Sarajevo, koja je završena neriješeno 2:2. Privrednim razvojem Pala sredinom 70. godina, uspon Romanije je bio brži i veći, a uslovi sve bolji. Godine 1978. formirana je nova uprava kluba sa Milanom Kajmakovićem kao predsjednikom, a 1977. je formirana prva selekcija pionira koju je vodio uspješno Todor Nešković. Uslovi su postajali sve bolji, a materijalna baza bogatija, a time i dovoljan broj opreme i rekvizita prevoz su počele da obezbjeđuju preduzeća iz naše opštine. Od 75. godine u omladinskom pogonu koji je vodio Vlajko Petrović stasavala je zlatna generacija, koja je po rezultatima ostvarenim od 79. do 88. i zaslužila to ime. Ta generacija se kalila dvije godine u takozvanoj kvalitetnoj omladinskoj ligi i u konkurenciji Sarajeva, Željezničara, Unisa, Famosa, Igmana iz Iliđe, Bosne iz Visokog, Sloge iz Ilijaša i drugih, postigla odlične rezultate. U toj generaciji igrali su Dobro Obradović, Slavko Prodanović, Slobodan Grčić, Zdravko Pavlović, Milomir Kusmuk, Vladimir Gačanin, Senad Saltaga, Rade Cicović, Nenad Đapić, Radovan Ždrale, Dario Zeljković, Mujo Obhođaš, Milorad Lučić, Goran Samardžija. Ta generacija, potpomognuta starijim i iskusnijim Farukom Selmanovićem, Radomirom Gujom, Berislavom Škipinom, Hamdom Spahićem i pojačanjima Fuadom Kumrom, Džemalom Brutusom, Goranom Đurđevićem, kao i igračima iz Pračanske Jahorine Igorom Biljanovićem, Ifetom Uzunovićem, Senadom Baručijom, kao i nešto mlađim Vlajkom Terzićem i Zoranom Kosorićem, Željkom Stanojevićem i predvođena profesorom Vlajkom Petrovićem, započela je šampionski hod od 1980. godine. Ta dobro ukomponovana ekipa je za dvije godine od podsavezne lige preko međuopštinske lige stigla do regionalne lige Jug Centar. Dvije titule za dvije godine. Malo je falilo da se i u trećoj godini zaredom osvoji šampionska titula i uđe u Republičku ligu, današnju Premijer ligu. U direktnom dvoboju dvije vodeće ekipe regionalne lige maja 1983. godine između fudbalskog kluba Viteza i Romanije u Vitezu, koji su pet kola prije kraja vodili borbu za prvo mjesto, u legendarnoj utakmici koja je odigrana pred rekordnim brojem od 7500 gledalaca, domaćin je pobjedio nakon preokreta sa 4:2. Romanija je imala podršku preko 500 vjernih navijača koji su organizovano došli da bodre svoje ljubimce, ali istini za volju, u tom momentu mi nismo imali ni uslove, ni stadion, ni za regionalnu, a pogotovo Republičku ligu. U međuvremenu predsjednik kluba je postao čuveni privrednik Mladen Todorović, direktor Famosa u Palama, koji je okupio najambiciozniju i najjaču upravu kluba u njegovoj istoriji, sastavljenu od rukovodećih ljudi opštine i preduzeća u Palama. Materijalna baza je bila odlična, pa su se redovno obavljale zimske pripreme u Makarskoj, a ljetne na Tjentištu sa svom potrebnom opremom. Igrači su dobijali hranarinu i zaposlenje rješavajući egzistenciju, i to u šumarstvu i Famosu najviše, koji je bio okosnica privrednog razvoja Pala i regije. Uvidjevši problem zbog nedostatka adekvatnog stadiona, a i potrebom za daljom urbanizacijom Pala, nova uprava zajedno sa opštinom počinje izgradnju postojećeg sportskog centra. Interesantno je da smo u tom periodu godinu dana bili domaćini na stadionu fudbalskom klubu Glasinac u Sokolcu, koji nam je nesebično ustupljen, ali to nije smetalo da postižemo odlične rezultate. Novi sportski centar sa dva fudbalska terena, izgrađenim po najsavremenijoj tehnologiji i novim prostorijama kluba, otvoren je zvanično u avgustu 1986. godine u prijateljskoj utakmici sa fudbalskim klubom Željezničari Sarajeva i veteranima oba kluba.
Nažalost, zbog zabrane svih vanprivrednih investicija u državi, agilna uprava nije stigla da dovrši sportski centar, pa je projekat zapadne tribine ostao nerealizovan do danas. Na zvaničnom otvaranju stadiona, pored političkog establishmenta tog doba, bili su prisutni i gosti iz Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i Fudbalskog saveza Socijalističke federativne republike Jugoslavije, među kojima i lično Miljan Miljanić, koji je bio oduševljen kako novim centrom, tako i utakmicom pjetlića kluba, među kojima je odmah prepoznao Gorana Troboka kao budućeg velikog igrača i nije pogriješio, jer je Trobok kasnije postao igrač Fudbalskog kluba Partizana iz Beograda i reprezentativac Jugoslavije. Od 1987. godine za predsjednika kluba postavljen je Momir Blagojević, a trener prvog tima postao je Radomir Guja. Sredinom te decenije dolazi do smjene generacija i u ekipu ulaze mlađi igrači: Vukomir Ćosović, Enes Omerović, Dragan Garić, Vehid Bećirević, Bogdan Bojanić, Dražen Jasika, Miroslav Cicović, Aco Gluhović, Kuska Obhođaš, Boris Gluhović, Miroslav Šarac, Aleksandar Blagojević, Stojan Savić, Ranko Golijanin, Srpko Guja, Božidar Golijanin i Miroslav Radović. Naglo podmlađivanje tima dovelo je do nesrećnog ispadanja iz regionalne lige. Trener prvog tima postaje Strahinja Lazarević, koji vodi ekipu do rata sa Slobodanom Rajovićem. U međuvremenu za sportskog direktora kluba 1991. godine dolazi profesor Vlajko Petrović, koji sa predsjednikom Omirom Blagojevićem konsoliduje ekipu dovođenjem pojačanja Božidara Đapića i Fajka Kolara, tako da je ekipa već u jesenjem dijelu napravila prednost od 5 bodova i spremala se za povratak u viši rang takmičenja. U proljeće 1992. godine, poslije obavljenih zimskih priprema u Igalu, odigrana su dva kola drugog dijela sezone, kada je došlo do početka građanskog rata u Bosni i Hercegovini i prekida ne samo fudbala, već i do tadašnjeg civilnog načina života. Podijeljeni pogubnom politikom toga vremena, razbuktalim nacionalizmom i željom za dominacijom nad drugima, igrači su zaigrali smrtonosnu ratnu igru, jedni protiv drugih u dresovima sasvim drugih boja. Na branik ognjišta i otadžbine, prava na postojanje i život naroda, prvi staju srpski sportisti i fudbaleri kluba. U prvih 5 mjeseci ratnog vihora, osmorica srpskih sokolova poteklih iz redova fudbalskog kluba dali su svoj život za život naroda na ovim prostorima. Imena Aca Gluhovića, Dragana Lazarevića, Zdravka i Nenada Pavlovića, Miroslava Radovića, Dražena Jasike, Božidara Golijanina i profesora Vlajka Petrovića ugrađena su u svjetlu istoriju kluba, grada i republike. Ostalo je da im se posebno odužimo podizanjem spomen obilježja na sportskom centru u idućoj godini. Sramotno je da to nismo uradili i ranije. Romanija i Pale su u tom vremenu bili simbol otpora i junaštva, plemenitosti i slobode srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, na kojoj je i začeta klica Republike Srpske. Na zelenom terenu te 1992. godine nisu se više igrala djeca i omladinci, već su slijetali helikopteri Ujedinjenih nacija. Direktor kluba Vlajko Petrović poklonio je od kluba mašine za veš ratnoj bolnici na Koranu. Početkom septembra te godine mala delegacija iz istočnog dijela Republike Srpske, predvođena fudbalskim legendama Srboljubom Markuševićem, Draganom Kojovićem, Milošom Đurkovićem, u kojoj su bili i predstavnici Romanije Nenad Đapić i Branko Gazivoda, prešla je preko tek oslobođenog koridora i učestvovala je u formiranju Fudbalskog saveza Republike Srpske. Jedna od smjernica novostvorene organizacije bila je da se u skladu sa ratnim mogućnostima organizuje rad u klubovima sa djecom i omladincima. Tako je u proljeće 1993. godine profesor Nenad Đapić, predratni trener i igrač, okupio omladinske selekcije i započeo sa radom u kome su mu pomagali Todor Nešković, Goran Kosorić i Branko Gazivoda, koji je priključen u rad kadeta kluba. Odmah poslije toga, u aprilu 1993. godine, formirana je i nova uprava kluba sa Svetom Lučićem na čelu, koja je organizovala prvi vidovdanski turnir koji je otvorio prvi predsjednik Republike Srpske, gospodin Radovan Karadžić. Na turniru su učestvovale ekipe fudbalskog kluba Radnik Bijeljina, fudbalskog kluba Podrinje iz Loznice, reprezentacija Sarajevsko-Romanijskog korpusa i domaćin Romanija.
Prvo mjesto je osvojila ekipa Radnika koja je u finalu pobijedila Romaniju sa 2:0. Za najboljeg igrača proglašen je Boško Tonković iz Radnika, a najbolji strijelac turnira Nenad Đapić. U to vrijeme odlučeno je da sportski centar ponese ime legendarnog igrača, trenera, profesora i komandanta Lajka Petrovića, koji je hrabro poginuo predvodeći svoje sokolove. Krajem ratne 1993. godine odigrana je revijalna utakmica u Bijeljini između A reprezentacije Republike Srpske, za koju je igrao Božidar Đapić, i novinarske reprezentacije Republike Srpske, za koju je igrao Nenad Đapić. Tokom rata omladinske selekcije su odigravale prijateljske utakmice, a juniori su uglavnom mijenjali prvotimce. Tokom 1994. godine odigrane su utakmice Kupa Republike Srpske, gdje je Glasinac izbacio Romaniju iz daljeg takmičenja, a naredne godine fudbalski klub Željezničar je bio bolji rezultatom 2:1. Godine 1995. započelo je prvenstvo koje je prekinuto bombardovanjem nakon jednog odigranog kola u kom je Romanija sa omladincima pobijedila Drinu u Višegradu 3:0. Završetkom rata, a početkom 1996. godine, formirana je prva Liga Republike Srpske u dvije grupe, Istok i Zapad. Konsolidovana je nova uprava kluba sa predsjednikom Lukom Kovačevićem. Nabavljena je nova sportska oprema i sredstva za rad, obavljene kraće pripreme za takmičenje, ali rezultat je izostao, pa smo ispali u drugu ligu. Zbog rezultatskog debakla, odstupila je prethodna, a formirana je nova uprava sa Željkom Brčkalom na čelu i profesorom Nenadom Đapićem, trenerom prvog tima. U to vrijeme za Romaniju su igrali od predratnih igrača Radovan Štrale, Rade Cicović, Nenad i Božidar Đapić, Željko Stanojević, Vojo Gavrilović, Aleksandar Blagojević, Miro Šarac, Boris Gluhović, Vladimir Rejmović, Dragan Garić, Goran Mumović, Srpko Guja, Goran Cicović, Siniša Rulj, Srđan Trobok, Aleksandar Todorović, uz nešto mlađe Dejana Radovića, Sinišu Golijanina, Rajka Cicovića, Zorana Mitrovića, Božidara Golijanina, Dražena Kusmuka, Slavišu Arbinju, Aleksandra Pavičevića, Milana Čvora, Srđana Deliparu, Đođa Gazivodu, Vuka Stanišića, Draženka Dodera. Naredne sezone predsjednik kluba je postao Malko Koroman, a poslije njega došao je Tomo Šljivić 1998. godine, a zatim je predsjednik postao Todor Nešković 2000. godine. U te dvije godine ekipa je zauzimala drugo mjesto i borila se za povratak u prvu ligu, ali je izostala šira podrška i ostali smo drugoligaši. Uslovi i financijsko stanje je bilo sve slabije, ali entuzijazmom i ljubavlju sve se nadoknađivalo. U klub su prešli igrači Glasinca: Zoran Jolović, Slaviša Zeković, Zoran Knežević, Vladimir Đerić, Davor Krsmanović i Veselin Puketa, koji su bili znatno pojačanje u tom periodu. Na prelasku iz jednog u drugi vijek došlo je do nove smjene generacija i na scenu su stupili mlađi igrači: Stanko i Brane Guja, Vedran Delipara, Milan Karna, Srđan Glavaš, Jovica Vukadin, Đorđe Dragutinović, Nenad Samardžić, Bojan Ilić, Boriša Mirić, Nenad Zeković, Milan Ilić, Vladimir Stanišić. Prihvatanjem međunarodnog projekta otvorenih zabavnih škola fudbala 1999. godine, opština i klub dobili su velika sredstva i rekvizite za rad svih kategorija kluba. Na osnovu nove opreme, Nenad Đapić i Radovan Ždrale formirali su prvu klubsku školu fudbala sa preko 120 dječaka uzrasta do 12 godina. U školi su radili i profesor Slaviša Brškalović, Božidar Đapić i Berislav Škipina. Iz ove škole, koja je postala rasadnik talenata, izraslo je 9 prvoligaških i premijer ligaških fudbalera: Aleksandar Kosorić, Ognjen Erić, Nemanja Knežević, Mladen Lučić, Dragan Cicović, Milan Pandurević, Nikola Blagojević, Miloš Granzov, Marko Blagojević. Rezultat organizovanog rada u školi fudbala je bilo republičko finale pionirskih kategorija u Milićima, gdje se zauzelo treće mjesto sa trenerima Božidarom Đapićem i Radovanom Ždralom, a 2002. godine su osvojili prvenstvo Republike Srpske u pionirskoj kategoriji na turniru u Palama sa trenerom Sinišom Lasicom.
Od 2001. godine predsjednik kluba postaje Dobro Kovačević sa respektabilnom upravom koja odstupa 2002. godine ponajviše zbog rezultatskog neuspjeha prvog tima, a treneri su u to vrijeme bili Nedeljko Gojković, Radomir Guja, Branko Gazivoda. Nova uprava sa Predragom Ćirićem na čelu bila je do 2004. godine kada dolazi do reorganizacije rukovodstva i VD predsjednika do 2006. godine postaje Goran Kosorić, a trener prvog tima u tom periodu je bio Goran Ivković. Uočljivo je da česte smjene rukovodstva i trenera poslije rata same govore o težini rada, funkcionisanja i uslovima koji vladaju u društvu u kome živimo. Pored iskazane volje i želje, nije se pronašao sistem i strategija u kome će klub uspješno funkcionisati. Kratkotrajan bljesak napravljen je u sezoni 2008-2009. godina ulaskom u prvu ligu. Nažalost, već iduće godine sa odličnim timom se ispalo u niži rang. Nakon toga, u sezoni 2010-2011. došlo je do potpunog sloma i raspada kluba. Samovoljno se istupilo iz takmičenja bez odluke skupštine kluba prvi put u historiji. Zbog toga je klub drastično kažnjen prebacivanjem u niži rang takmičenja i oduzimanjem 12 bodova, od čega se još nismo oporavili. Nova uprava sa Sinišom Lasicom je od 2011. godine uspjela stabilizovati rad kluba. Uspjelo se osvojiti prvo mjesto u sezoni 2013-14, ali zbog blokiranog računa uslijed tužbi moralo se odustati od višeg ranga, što je dovelo i do njihove ostavke. Na jednoj od ponovljenih skupština za predsjednika kluba postavljen je profesor Nenad Đapić, koji je inicirao donošenje nove vizije, cilja i strategije kluba. Opredijelili smo se za poboljšanje i stvaranje normalnih uslova za rad i razvoj mladih fudbalera, izgradnju pomoćnog terena, reparaciju i bolje održavanje glavnog terena, otvorenog trim vježbališta, proširenje prostorija kluba. Stvaranjem tih uslova i povratkom mladih fudbalera pod okrilje kluba, kao i stvaranjem bolje financijske situacije, rezultati će sigurno doći i izaći će se iz svojevrsnog vrzinog kola u koje je klub neznanjem i nebrigom drugih uvučen.
U tekuće prvenstvo se ušlo sa juniorskim pogonom i osvojeno je drugo mjesto sa bodom zaostatka sa realnom šansom za povratak u drugu ligu. Iako bez potrebnog novca, ali sa dobrom idejom koju je prihvatilo i opštinsko rukovodstvo na čelu sa načelnikom Miodragom Kovačevićem, izrađen je projekat dogradnje prostorija kluba sa univerzalnom i spomen salom, kabinetom za trenere, sudije i još jednom slačionicom. A na čelu sa gospodinom Veljkom Golijanenom projekat su svesrdno podržali uspješni privrednici Pala, od kojih su neki i sami bili fudbaleri, tako da se i uz pomoć opštine nadamo završetku do Vidovdana u idućoj godini. Ovom prilikom želimo da se zahvalimo generacijama fudbalera, trenera, sportskih radnika, aktivista kluba, navijača i ljubitelja fudbala koji su svojim radom, zalaganjem, požrtvovanjem doprinijeli da se ime fudbalskog kluba Romanije kroz ovih proteklih 80 godina ponosno spominje širom zemlje. Posebnu zahvalnost odajemo opštini kao osnivaču i glavnom sponzoru kluba, svim radnim organizacijama koje su nas podržavale, svim privrednicima koji danas i pored teških uslova privređivanja pomažu fudbal i sport. Nadajmo se da će zaduvati novi pozitivni vjetrovi i da ćemo poučeni greškama iz prošlosti dati početni impuls da ponovo zaduva vihor preko Romanije i donese bolje sutra za fudbal na Palama.